Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije koronavirusa, da u posljednjih presjek analizirale su 1694 uzorka, a dijagnostikovano je 47 novih slučajeva infekcije, od čega 5 u Nikšiću. Tokom jučerašnjeg dana institutu je prijavljen jedan smrtni ishod povezan sa COVID infekcijom i to kod pacijenta iz Nikšića starosti 84 godine. Od početka pandemije, od posljedica koronavirusa u Crnoj Gori preminule su 1624 osobe. U protekla 24 sata oporavilo se 28 pacijenata, pa je ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva u Crnoj Gori 439, od čega u našem gradu 25. Savjet za borbu protiv koronavirusa donijet će s jutra nove epidemiološke mjere, najavila je ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović. Ministarka je nakon zasjedanja Komisije za borbu protiv koronavirusa juče i danas održala sastanke sa čelnicima Instituta za javno zdravlje i kliničkog centra, sa kojima je usaglasila prijedlog predstojećih ograničenja. Nove mjere u borbi protiv koronavirusa, kako je navela, bit će saopštene u petak na konferenciji za novinare. Kao što sam i ranije više puta najavljivala, svaka izmjena ili promjena epidemiološke situacije u Crnoj Gori svakako zahtjeva korigovanje postojećih mjera i u toj situaciji mjere svakako će biti korigovane. Situacija trenutno je upozoravajuća, dakle poziva na određeni dodatni oprez. Svakako dodatno apelujem i molim građane i građanke Crne Gore da se čuvaju, da vode računa, da poštuju epidemiološke mjere, da se pretjerano ne opuštaju, jer kao što svi smo svjedoci, situacija je takva da vrlo lako može da krene i u jednom i u drugom smjeru. U tom smislu pozivam građane da se u što većem broju vakcinišu, jer će na taj način ograničenja u budućnosti sigurno biti manja, a i to je jedini pravi način da uz poštovanje mjera zaštitimo i svoje lično zdravlje i zdravlje svojih najbližih, a time naravno i zdravlje čitave nacije. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede danas je u sali Skupštine opštine Nikšić organizovalo prezentaciju agrobudžeta. Početak prezentacije obilježila je rasprava dijela farmera koji su zahtijevali da se prvo odgovori na njihove ranije iznijete zahtjeve. Nezadovoljni odgovorima predstavnika ministarstva napustili su prezentaciju. Početak prezentacije agrobudžeta protekao je u raspravi dijela farmera i predstavnika ministarstva. U ime farmera Radivoje Miljanić prvo izrazio sumnju da je uopšte moguće realizovati pojedine mjere iz budžeta zbog kratkog vremena, a zatim zahtijevao da se odgovori na njihove zahtjeve. Četiri konkretna zahtjeva koji su upućeni do sad 5 puta zvaničnom ministarstvu poljoprivrede. Znači nama odgovori, poluinformacije ili medijski natpisi kao saopštenje ministarstva poljoprivrede ne rešavaju naš posao. Znači, ne rešavaju život stočara, u Nišinskom polju se, gospodo, morate to da znate, masovno prodaju farme. Državni sekretar Nebojša Veličković podsjetio je da su dobili pomoć za jun i jul, a o daljim koracima ministarstvo će se izjasniti krajem ovog mjeseca. Problemi nisu juče, problemi nisu prije mjesec dana, neki problemi datiraju period od prije 20, 30 ili ko zna koliko godina, da ne licitiramo sada sa godinama, molim vas. Ono što mi želimo jeste da gledamo budućnost. Ovi ljudi stoje iza ovog agrobudžeta. Mi smo krenuli u realizaciju agrobudžeta i prije nego što je objavljen agrobudžet, to znaju poljoprivredni proizvođači koji se bave biljnom proizvodnjom, gdje smo počeli upis za direktna plaćanja. Za mljekarski sektor izašli smo sa podrškom, za ljude, poljoprivredne proizvođače koji predaju mlijeko mljekarama i za one koji prerađuju mlijeko u sir na svojim gazdinstvima. To je za 2 mjeseca, za jun i jul. Nezadovoljni farmeri kazali su da podatak o poskupljenju stočne hrane 20% nije tačan, već je značajno veći i napustili su salu. Inače, ovogodišnji agrobudžet planiran je na 44,8 miliona eura, a novine u dijelu stočarstva prezentovao je Ranko Bogavac. To su popularne premije. Mi smo ove godine uvećali su
i za goveda su 5 eura po grlu, za ovčarstvo i kozara su euro po grlu. Organizovani stovi 140 eura, samo domaća grla, zato što ste vi tražili da uvozna grla, vi farmeri i neka ste tražili i treba da tražite, da ne premiramo grla iz uvoza. I bili ste u pravu. I neće se premirati grla iz uvoza, samo domaća populacija će biti premirana. Šta je kod ove mjere najbitnije da kažemo? Da u ovom roku od 15. jula do 15. augusta predamo naše zahtjeve, uzmemo od veterinara, odakle imamo, narodu zvani listnik, da predamo na vrijeme i sve ćemo stići. Povećane su subvencije i u biljnoj proizvodnji, posebno za mlade, kaže Zoran Ilić. Uslov upisu registra poljoprivrednih gazdinstava i ucrtane parcele, koleginice iz biljne proizvodnje rade na tome, 220 eura po hektaru, uz dodatnih 10 eura po hektaru za nosioce gazdinstava koji su mlađi od 40 godina, 0,3 hektara minimalna površina, mogu se sabirati kulture, s tim što najmanja čestica mora biti 1000 kvadrata i za one koji se bave proizvodnjom višegodišnjih krmnih kultura 100 eura po hektaru najmanje 3 godine. Za tu parcelu. Povećana su plaćanja za proizvodnju sjemenskog materijala i do 40%, kao i investicije u preradu na gazdinstvu, gdje se može ostvariti podrška do 80%. Novina je i program za poboljšanje uslova života na selu, gdje je podrška 100% za stanovnike ruralnih područja koji su početnici u poljoprivredi. Podrška će se i u ostalim oblastima nastaviti na sličnom nivou kao do sad. Poljoprivrednici koji su pratili prezentaciju ukazali su na povećanje cijene stočne hrane, neravnopravan tretman malih i velikih farmera, štete koje su imali zbog lošeg uvoza rasnih grla prethodnih godina, nisku otkupnu cijenu mesa, visoke inpute proizvodnje pa time i nekonkurentnost naših proizvoda na tržištu. Traže smanjenje cijene goriva, na čemu se već radi, tvrde predstavnici ministarstva, uz obećanje da će u buduće sve biti transparentno i neće biti selektivnosti. Ispred Ministarstva prosvjete, nauke, kulture i sporta u Podgorici danas je organizovan protest sa kojeg je poručeno da se neće miriti sa onim što se dešava u obrazovanju. Sa skupa je zatraženo da se stave van snage odluke o smjeni direktora kao i da se stave van snage odluke o novim naimenovanjima za vršioce dužnosti direktora. Zatražena je i smjena ministarke Vesne Bratić i cjelokupne vlade. Protest je održan nakon što je prvo imenovana, a onda pod jakim pritiskom javnosti razriješena sa mjesta direktorice Osnovne škole Jugoslavija u Baru učiteljica Rada Višnjić, koja je ranije zbog zloupotrebe djece u političke i vjerske svrhe dobila otkaz. Iz resornog ministarstva kazali su da su prilikom smjene direktora obrazovnih ustanova poštovani jedino meritokratski principi, a ne pripadnost bilo kojoj partiji, poručili su iz tog resora i pozvali direktore koji vjeruju da su nezakonito razriješeni da pravdu potraže pred državnim institucijama. Iz ministarstva su kazali da su kao odgovorna institucija posvećeni jedino sprovođenju zakona i poštovanju Ustava Crne Gore. Shodno tome, čvrsto ostaju na civilizacijskim stanovištima moderne parlamentarne demokratije u kojoj se poštuju zakoni i prava i baštine izvorne evropske vrijednosti, navodi se u saopštenju tog resora. U tom smislu su, kako kažu, više puta nedvosmisleno isticali značaj javnog mnijenja kao korektivnog faktora. Socijaldemokratska partija podnijela je danas interpelaciju za pretresanje politike vlade u oblasti prosvjete u kojoj se predlaže da Skupština pozove premijera Zdravka Krivokapića da pokrene proceduru za razrješenje ministarke prosvjete, kulture, nauke i sporta Vesne Bratić. U zaključku interpelacije predlaže se da Skupština pozove vladu da pojedinačno razmotri sva kadrovska postavljenja u mandatu Bratić i izvijesti parlament o proceduri izbora i razlozima za svako pojedinačno rješenje za rukovodeće pozicije u obrazovnom sistemu u roku od 30 dana od izglasavanja interpelacije. U interpelaciji se navodi da je Bratić u dosadašnjem mandatu pokazala jasnu namjeru da obrazovni sistem Crne Gore prilagodi jednostranim i isključivo nacionalnim vjerskim stajalištima i željama koja su u direktnoj suprotnosti sa ustavnim određenjem građanske, multietničke i sekularne države. U nastavku Vinka pregledi i ostalih vijesti.
Ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović učestvovaće na poziv državnog sekretara u Ministarstvu vanjskih poslova Slovenije Gašpera Dovžana na neformalnom sastanku EU ministara za evropske poslove koji će se 23. jula održati na brdu kod Kranja. Predviđeno je da ministri država Zapadnog Balkana učestvuju na drugoj sesiji neformalnog sastanka članova Savjeta za opšte poslove koja će biti posvećena otpornosti Evropske unije nakon krize uzrokovane pandemijom virusa korona. Učešće na sastanku u Sloveniji, kako se navodi, predstavlja priliku za afirmaciju strateškog opredeljenja Crne Gore na putu ka članstvu u Evropskoj uniji i daljem osnaživanju procesa pristupanja, posebno u kontekstu pandemije koronavirusa. Crna Gora je kineskoj Exim banci otplatila prvu ratu kredita za prioritetnu dionicu autoputa i zahvaljujući nedavnom hedging aranžmanu ostvarila uštedu od oko 4 miliona eura, saopštio ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić. On je agenciji Mina Biznis kazao da je hedging aranžmanom spriječen rast duga po osnovu valutne izloženosti prema dolaru i dodao da je ušteda kod kamata iznosila 3,83 miliona eura, a ostatak kod glavnice 0,08 miliona eura. Spajić je dodao da je očekivana ušteda na godišnjem nivou oko 8 miliona jer se plaćaju dvije rate u julu i januaru. Svako tehničko, tehnološko, inženjersko rješenje koje garantuje da buduće vještačko jezero neće imati negativnih uticaja na rijeku Taru i da neće doći do potapanja ni jednog dijela rijeke Tare, za nas je u potpunosti prihvatljivo, poručuje državni sekretar Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Danilo Mrdak na sastanku u Trebinju povodom izgradnje hidroelektrane Buk Bijela. Na sastanku je dogovoreno formiranje ekspertskog tima od 7 članova, čije će zaduženje biti da u narednih mjesec pregleda projektnu dokumentaciju, strukturu i planirani režim rada hidroelektrane Buk Bijela, te da usaglasi nadmorsku visinu tačke preliva, odnosno maksimalnu gornju kotu do koje buduće vještačko jezero može da raste. Mješoviti holding Elektroprivreda Republike Srpske ustupio je na uvid tehničku dokumentaciju crnogorskoj delegaciji i izrazio zadovoljstvo što je uspostavljena saradnja na rješavanju pitanja Buk Bijele. Advokatska komora otkazala je današnji sastanak na kom je trebalo konačno da se izjasne o protokolu kojim je uputilo Ministarstvo pravde u vezi fiskalizacije. Predsjednik komore Zdravko Begović, ne objašnjavajući razloge zbog kog je sastanak otkazan, kazao je da je novi zakazan za sutra u podne. Iako su iz Ministarstva pravde, čekajući odgovor na njihov prijedlog, izražavali nadu da bi advokati mogli kao gest dobre volje obezbijediti makar minimum rada, do toga ipak nije došlo. Na sastanku prije 10 dana dogovorili su formiranje paritetne grupe koja će do kraja godine analizirati zakon o fiskalizaciji, ali je preostalo i da se konačno formalizuje taj dogovor kroz protokol. Ministarstvo je prema riječima državnog sekretara Borisa Marića prihvatilo određene korekcije koje su tražili advokati u mjeri u kojoj je to bilo moguće, a sada se čeka i njihov konačni stav. Broj poslovnih subjekata u stranom vlasništvu u Crnoj Gori u 2020. godini iznosio je 11.281, što u odnosu na 2019. kada ih je bilo 12.429 izraženo u procentima, predstavlja smanjenje od 9,3%, pokazuju podaci Monstata. Najveći broj aktivnih poslovnih subjekata u stranom vlasništvu je u Budvi, zatim slijede opštine Podgorica i Bar. Po sektorima djelatnosti najviše preduzeća u stranom vlasništvu bilo je u sektorima trgovine na veliko i malo, popravke motornih vozila i motocikala, stručne, naučne i tehničke djelatnosti i građevinarstva. Posmatrajući aktivne poslovne subjekte po opštinama i zemlji porijekla vlasnika u Budvi, Podgorici i Tivtu, najviše ih iz Turske, a u Baru i Herceg Novom iz Rusije. Nastava za studijsku 2021-2022. Godinu počeće 27. septembra, odmah nakon septembarskog ispitnog roka, saopšteno je danas iz Univerziteta Crne Gore. Kako ističu, septembarski ispitni rok traje od 30. avgusta do 26. septembra, a posljednja tri dana, 23., 24. i 25. septembra, predviđena su za verifikaciju ocjena od strane vijeća organizacionih jedinica.
Svim turistima koji borave u Crnoj Gori, ali i građanima, za sve informacije, sugestije, pritužbe i pohvale, na raspolaganju je call center Nacionalne turističke organizacije putem specijalnog broja telefona 080 001 300. Call center je besplatan za sve pozive koji se obavljaju na teritoriji Crne Gore, navodi se u saopštenju. Radno vrijeme call centra je od ponedjeljka do petka od 7 do 20 sati, odnosno danima vikenda od 9 do 17 sati. Turisti i građani koji pozovu call center van radnog vremena mogu ostaviti glasovnu poruku, a operator će ih naknadno kontaktirati, saopštili su iz Nacionalne turističke organizacije. Vrijednost minimalne potrošačke korpe za jun je prema podacima Monstata iznosila 656,9 eura, što je 0,1% više u odnosu na maj. Od ukupne vrijednosti minimalne potrošačke korpe, izdaci za hranu i bezalkoholna pića iznosili su 283,9 eura, a za neprehrambene proizvode i usluge 373 eura, što je 0,1%, odnosno 0,2% manje u odnosu na maj, navodi se u saopštenju. Minimalna potrošačka korpa se odnosi na potrošnju domaćinstva, koja uključuje hranu i neprehrambene proizvode i usluge kojim se omogućava održavanje života i radne sposobnosti članova domaćinstva. Na platovu ispred gradske kuće upriličeno je veče poezije Miroslava Mike Antića "Tako zamišljam nebo". Događaj su organizovali javna ustanova Narodna biblioteka Njegoš i NVO Društvo prijatelja biblioteke Njegoš. Poezija Miroslava Antića sastavni je dio odrastanja i obrazovanja brojnih generacija. Učesnici poetske večeri "Tako zamišljam nebo" podsjetili su nas na Mikine stihove, a brojna publika uživala je na platovu ispred gradske kuće. Za naš prvi događaj poslije pandemije koronavirusa odabrali smo da organizujemo veče poezije posvećeno Miroslavu Miki Antiću, iz razloga što smatramo da se radi o jednom svevremenom autoru u čijim se dijelima svi možemo pronaći i koji nikada neće izgubiti na svojoj aktuelnosti. Da smo načinili pravi izbor, svjedoči nam i to što je bilo mnogo publike koja je podržala naš rad i koja je uživala u tim našim aktivnostima, što nam daje dodatan podstrek i motivaciju da i dalje nastavimo da iniciramo ovakve vrste dešavanja. Ono što raduje jeste, evo to ste mogli da primijetite, da je tu negdje i raspon od učesnika, od onih najmlađih do onih iskusnih učesnika i da vidite da to jednostavno može da funkcioniše upravo na takav način, tako da ćemo nastaviti dalje. A i ove tematske večeri su nešto što je jako popularno među ljudima, prosto kao da ne obavezuju. I onako, ljudi, upravo su to te večeri koje negdje i opuštaju. A biblioteka je inače u prethodnom periodu bila prepoznatljiva po takvoj vrsti događaja. Narodna biblioteka Njegoš i nevladina organizacija Društva prijatelja biblioteke Njegoš i u narednom periodu organizovaće brojne događaje kojima će pokušati da još više ožive kulturni život našeg grada. Za avgust mjesec imamo 5 večeri već planiranih, tiče se određenih promocija knjiga, isto tako bit će jedno tematsko veče. Za septembar ćemo ostaviti naravno našu promociju našeg kapitalnog izdanja monografije biblioteke Njegoš. Ono što ćemo sigurno se truditi, to je da privučemo veliki broj publike da dođe da nas gleda, a potrudit ćemo se da imamo veliki broj direktnih učesnika u našim večerima. Krajem avgusta bi trebalo da bude održano pjesničko veče posvećeno stvaralaštvu Desanke Maksimović, gdje ćemo negdje zadržati istu koncepciju i na taj način ćemo se i njoj odužiti za njeno stvaralaštvo i podsjetiti se svih njenih djela. U poetskoj večeri "Tako zamišljam nebo" učestvovali su Nebojša Vulanović, Anđela Backović, Iva Bulatović i Ivan Lješković, dok je za muzičku pratnju bio zadužen Matija Bulajić. Fudbaleri Sutjeske s jutra od 20 sati i 30 minuta na Podgoričkoj Digi Areni igraju sa ekipom Maccabi Tel Aviv prvu utakmicu drugog kola kvalifikacija za Ligu konferencije. Kratko i podaci o vremenu. Sutra pretežno sunčano, a na sjeveru promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Vjetar mjestimično umjeren do pojačan, sjevernih smjerova, uglavnom u jutarnjim i noćnim satima. Maksimalna temperatura u našem gradu 30 stepeni.
Poštovani gledalci, pratili ste Vink. Detaljnije o svemu možete čitati na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji i do gledanja.